koji bi trebali da se ispune kako bi na adekvatan način, odnosno ono što je neophodno da se ispuni, da bi ovaj zakon zaista i predstavlja određeni napredak za rad nevladinih organizacija, jeste da na adekvatan način bude definisano finansiranje nevladinih organizacija prije svega, a također i da se pored toga na adekvatan način definiše i ovo što predstavlja, vidimo, dakle, po vašim pitanjima problem, a jeste sistem i način na koji se vrši definisanje prioritetnih oblasti i na koji način se dolazi do prioritetnih oblasti. Kada se radi o ovim segmentima, tu kao predstavnik nevladinih organizacija, nadamo se da smo pokušali da predstavimo sve nevladine organizacije, odnosno interese najvećeg broja nevladinih organizacija, nismo imali konsenzus u radnoj grupi, tako da je naše mišljenje izdvojeno što se tiče procenta koji bi trebao da se odvoji po našem mišljenju za finansiranje projekata nevladinih organizacija i načina na koji bi se određivale prioritetne oblasti. Pa kada se radi o finansiranju, prijedlog predstavnika nevladinih organizacija je bio da to bude 1% na godišnjem nivou od budžeta Crne Gore. I naravno, svi znamo šta znači i u kojoj mjeri je do sada su izbjegavane zakonske obaveze koje su proizašle od igara, koje su proizašle od dosadašnjeg koncepta koji je primjenjivan i u kojoj mjeri je fond koji je bio predviđen od igara na sreću umanjivan iz godine u godinu i koja sredstva nisu bila raspodijeljena nevladinim organizacijama, iako je to zakonom bilo predviđeno, tako da smo mišljenje kada bi se odredio najmanji iznos koji bi bio vezan za budžet, barem u visini od najmanje 1% tekućeg budžeta Crne Gore, da bi to u velikoj mjeri osiguralo određenu sigurnost i predstavljalo sigurnost i naročito u ovom periodu kada imamo iz godine u godinu smanjenje iznosa koji se opredjeljuje nevladinim organizacijama. Također,